udarcu? Pa kažu neka mjerenja da je njegov udarac, neka mjerenja, kažem, nije potvrđen do duše, težak 400 kg, čak i više. Međutim, Marijan Berniš je bio dobro pripremljen, čak je njegov menadžer Willi Zeller, berlinski krznar, da i to podsjetim, angažovao Davisa, američkog trenera, koji je pripremao ga. I on je zapravo tražio načine samo da boksuje za titulu svjetskog prvaka i nije uopšte govorio o nekim uslovima. Dakle, samo mu je bilo stalo da se izađe na ring sa Ukalunom, jer je bio 2-3 godine čak, rekao bi, varan i obećavano mu je da će biti izazivač. Ovo je konačno morao, nije ni ovdje bio zvanični izazivač, nego je morao dobro da njegov menadžer i on dobro da plate Kaluleju da izađe na ring. Vidite Kaluleja, da mu ne pričamo, ima kontragard, udara jače lijevom rukom. Skladno zaista građen, tamo puti momak. Tada ima 26 godina, Beneš 27, nepunih. To je meč, naravno, da posjetim u super welter kategoriji. Rekao sam već, Kalule je u 74. u Havani iznenadio, pobjedio je, evo da podsjetim, Harija iz Gvajane, Bera iz Njemačke demokratske republike u finalu Bugarina Koleva i osvojio titulu prvaka svijeta, afrički prvi amaterski prvak svijeta. Tada, sjećate se, i Parlo bio prvak svijeta. A i Marijan Beneš je bio na tom prvenstvu svijeta, međutim, Poljak Kika ga je eliminisao u drugom kolu. Možda treba reći da je od 33 nastupa na profesionalnom ringu do tada Kalule svih 33 mečeva dobio. Evo kraj prve runde, sudije ovdje pomno prate. Evo Marijana Beneša, govorio sam o tome. Za razliku od Kaluleja, Marijan Beneš je dosta svojih mečeva dobio prije isteka regularnog, na profi ringu pogotovo. Sudija u ringu je Stramfeld iz Danske i to je posebno interesantno. Dvojica sudija su iz Danske i jedan iz Holandije. Možda i to nešto govori. 51. evo da podsjetim, Marijan Beneš je rođen u Beogradu, karijeru počeo u Slobodi iz Tuzle, nastavio u Slaviji iz Banja Luke, 3 puta prvak Jugoslavije, dvostruki prvak Balkana, prvak Evrope, 73. osvojio i zlatnu rukavicu, zlatni gong, to mu je bila najuspješnija godina. Od 38 mečeva na amaterskom ringu, 38 pobjeda. Naravno, te godine proglašen je za najboljeg sportista Jugoslavije. Kao amater imao 299 nastupa, zabilježio 273 pobjede. 3 meča boksao nerišeno i 26 puta bio poražen. Druga runda. Nadam se da nam gledalci neće zamjeriti, ali evo da upitamo pomalo i naše goste u studiju. Duže Blagoniću, ovo je još period ispitivanja. Jeste. Mada je inicijativa ipak bila prvoj rundi po meni Kalule. On je više nešto rastom, čini mi se da ima nešto duže ruke. Znači već je i tu je hendikepira Marijan, jer on mora da mu priđe. A ovaj jako dobro koristi, eto, da tako kažemo, desnu ruku, drži jednu distancu. I za razliku, recimo, od Marijana, malo i više pokretljivije. To je, nema sumnje. Apsolutno. Marijan, vidite da se pokušava probiti se u protivnika, ali ne uspjeva. Bar do sad. Rekli smo da je uobičajena rukavica šestnici. A pogledajte koliko su ova. Bodovanje se nešto razlikuje. U profesionalnom ringu dozvoljena su 3 knockdowna u svakoj rundi, a u amaterskom 3 u toku borbe. Odnosno 4 ukupno u toku borbe. Bodovne isto 3 u jednoj rundi, naravno. Bodovni sudije kod profesionalaca dodjeljuju najviše 10 bodova, boljem u rundi, a kod amatera ukupno 20. Najviše, dakle, ovdje može da dobije 150 bodova jedan bokser, ukoliko meč traje 15 rundi, a ovo je meč u 15 rundi.
Zanimljivo da je ovaj sudija koji vidite u ringu, Stranfeld, sudio 17. marta 79. godine u Banja Luci, kada je Marijan Beneš savladao Žilbera Koena, Francuza, i osvojio titulu prvaka Evrope na profesionalnom ringu. Bodovni sudije su Švilen iz Holandije i Jensen iz Danske. A eto taj Jensen koji je bodovni, 83. 18. marta je u Parizu bio sudija kada je Marijan izgubio titul prvaka Evrope sa Karizom. Dakle, jedne te iste sudije su uvijek na ovom profesionalnom ringu, to je očigledno. I da nisu dobre, ne bi bili u ringu. Kraj druge runde. Evo, rekli smo za Ajuba Kalulea, 33 nastupa na profi ringu i 33 pobjede do ovog meča sa Benešom, ali ipak, eto, pomalo je strahovao, pa je njegov menadžer zahtijevao da se bokse sa ovako velikim rukavicama. Dobar je tehničar, to ste mogli već i na osnovu ove dvije runde da primijetite. Karijeru na profi ringu počeo je pobjedom nad nepoznatim Nijemcem Hombachom 76. godine u Kopenhagenu. Ima je dosta dobrih pobjeda, a dugo je čekao šansu da dođe u borbu za svjetsku titulu.